U četvrtak 21. marta 2024. godine planirana su isključenja struje u određenim delovima Novog Sada. Od 8:30 do 13:30 časova gradilište Skver na Rumenačkom putu, od 9 do 10 časova Nadežde Petrović 8 do 10 i 5 do 7, Milenka Grčića 13 do 15, Janka Čmelika 90 do 94 i 79 do 85, Teodora Kračuna 2 do 4, Orlovića Pavla 37 do 39, Katarina Ivanović 2 do 4, Veselina Masliše 82, 88 do 98, mesna kancelarija i gradilište.